Ukrajinsko-bezbednostne obaveštene službe saopštile su da su sprečile državni udar koji je išao na ruku Moskvi. Vest o planiranom udaru pojavila se uoči posete mađarskog premijera Viktora Orbana, koji jedini u Evropi još uvijek održava odnose sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom. Služba bezbednosti Ukrajine SBU objavila je na Telegramu sinoć da je grupa ljudi pripremala niz provokacija i puč u glavnom gradu Kijevu. Kako prenosi NBC, grupu je predvodio suosnivač organizacije poznate po svojim anti-ukrajinskim akcijama od 2015. godine, iako njihov identitet nije objavljen. Nakon poziva na javno okupljanje u centru Kijeva u nedjelju, osumnjičeni su planirali objaviti uklanjanje vojnog i političkog rukovodstva zemlje s vlasti, saopštio je SBU. Zatim su planirali da zauzmu i zgradu ukrajinskog parlamenta, tvrde Ukrajinci. Počinioci su se nadali da će uzburkati društvenu i političku situaciju u našoj zemlji, što bi išlo u korist Rusije, saopštila je bezbednosna služba, iako nije izričito rekla da li Kremlj stoji iza grupe ili njenih planova. Navodno su četvorica osumnjičenih uhapšena i suočena sa optužbama za pokušaj rušenja ustavnog poretka i preuzimanje vlasti. Ako budu osuđeni, mogli bi se suočiti sa do 10 godina zatvora, saopštio je SBU. Ovo nije prvi slučaj u kojem Ukrajinci tvrde da su uspjeli da osujete planove za rušenje vlasti u Kijevu od početka rata. Zanimljivo je da se konkretan incident dogodio neposredno pre dolaska Orbana u posjetu ukrajinskom predsjedniku Volodomiru Zelenskom, kao i u trenutku nadiruće ruske ofanzive na severoistoku zemlje.